U ovoj opštini nastanjena su mnoga domaćinstva koja uz obradivu zemlju i poljoprivredu dobro žive. Na području brojnih rančeva mještani kažu zemlja daje najukusnije maline i kupine. Dušan Stanar jedan je od najstarijih proizvođača ovog voća na području Republike Srpske. Iako tvrdi da je prostrano brdovito područje idealno, mnogo je truda neophodno za kvalitetan posao. Nekada hobija, danas osnovna djelatnost, kaže Stanar. Svaki posao se mora voliti biti na neki način zaljubljen u tu vrstu posla i ne treba da bude to teško. Ako se dobro organizuje, onda ništa nije teško. Znači treba se samo dobro organizirati i cijela porodica nam pomaže od sinova i unučadi, tako ovo je više porodični posao. Na području ranča Dušana stanara na dva hektara prostire se kupina, a na isto toliko dunuma nalazi se malina. I sve to uspjeva gajiti uz pomoć porodice. Uz dobru radnu snagu, sezonske radnike, Dušan kaže, i postica i dodatno unapređuju proizvodnju. Sve poljoprivredne djelatnosti su stimulisane, zadovoljni smo a sa ovim republičkim postajom i nismo zadovoljni jer moglo bi biti bolje, jer mi ne diktiramo kako će to biti. Iako je u ovoj opštini mnogima posao sa malinama i kupinama izvor egzistencije. Od tržišne cijene zavisi da li je godina bila uspješna. U lokalnoj upravi kažu akcenat je na ulaganju u poljoprivredu. Negdje oko 40. porodica na teritoriji opštine bavi se proizvodnjom kupinima. Uh, vidim zadnjih par godina da, je, uh, da su zasedi u ekspanziji. Naravno i opština Ošta Luka je prepoznala to u strategiji razvoja opštine uh, poljoprivreda je, da kažem, osnovni pravac. Mi smo zadnjih godina uh, dosta ulagali u poljoprivredu, u projekte, u posticaje, O kvalitetu proizvodnje govori i to da su na ovim rančevima česti gosti studenti poljoprivrednih fakulteta koji na brdovitim terenima mogu dosta da nauče o poljoprivrednoj djelatnosti.